Najmanje dve osobe su nastradale, a jedna je povređena jutros u ruskom napadu na Kijev, izjavio je gradonačelnik Vitali Kličko. Kličko je napisao na Telegramu da je jedna osoba povređena od krhotina stakla i da je nekoliko zgrada zapaljeno. Naveo je da su ostaci ciljeva uništenih protivvazdušnom odbranom pali na nekoliko zgrada u ukrajinskoj prestonici, ne precizirajući da li su ostaci bili od projektila ili drona, preneo je Reuters. Kijev od proljeća nije osjetio ovako snažan napad. Neprijatelj je izveo masivan kombinovani napad koristeći bespilotne letjelice i rakete. Više od 20 neprijateljskih ciljeva uništeno je od strane snaga i sredstava protivvazdušne odbrane, saopštila je ukrajinska strana.